Dobro jutro. Danas radimo gunkan nigiri sushi s ikrom od lososa. Za to nam je potrebno sushi riža, šećer, sol, rižin ocat, ikra od lososa, sushi džumbir, sojin umak i listovi morske alge nori. Tajna dobro kuhane riže sushi je u njenoj pripremi. Jedino pravilna priprema osigurava uspješno oblikovanje sushija. Rižu smo dobro oprali u nekoliko voda, odsjedili je, stavimo je u lonac, dodamo isto toliko vode, upalimo vatru i pričekamo da zavrije. Zatim je poklopimo, smanjimo vatru na minimum i kuhamo 10 minuta. Nakon toga rižu maknemo sa vatre i ostavimo da odstoji poklopljena još 10 minuta. Za to vrijeme u malu posudu na vatri ulijemo rižin ocat, dodamo šećer i sol, malo promiješamo i pričekamo da se dio šećera i soli otopi u octu. Gotovu rižu prebacili smo u drvenu zdjelu, prelijemo je pripremljenim umakom, i polako, zarezujući, ne miješajući, aromatiziramo rižu. Na ovaj način rižu miješamo i polagano hladimo. I stavimo je na stranu dok ne postane mlaka. Prije oblikovanja riže, ruku umočimo malo u vodu pomiješanu s rižinim octom. Uzmemo malo riže i oblikujemo okruglicu. Okruglicu stavimo na radnu površinu i malo je utisnemo. Listove nori alge narezali smo na trakice širine 3 cm. Jedan kraj nori alge namažemo sa malo vode, ovijemo oko okruglice i prilijepimo uz rižu i na spoju. Namočimo malo prste i utisnemo rižu. Preselimo na tanjur. Gotove brodiće sada možemo nadjenuti ikrom od lososa. I gunkan nigiri je gotov. Uz njega obavezno poslužimo umak od soje i sushi džumbir. I uz ovo jelo preporučam čašu bijeloga vina i iločke graševine. I to je to. Dobar tek!